Knjiga Radislava Rodića, Silovanje razuma, koja opisuje šta je on lično, ali i šta su urednici i novinari u redakcijama njegovih novina preživeli boreći se za slobodu, reči i za istinu, čini se da razotkriva pozadinu termina sloboda medija u Srbiji. Rodića smo pitali kako posle više od 30 godina rada u medijima odgovara onima koji se pitaju da li postoji sloboda medija ili ne u Srbiji. Najteže je ostati slobodan u Srbiji danas zato što se direktno utiče na finansijsko stanje svakog medija. I ko drži financije, taj drži i medije većinom. Ja sam zbog toga najviše istradao što sam želeo da budem samostalan, nezavistan, što kažu svoj čovjek. Ali uzmite na primjer Đilasa. On je bio niko na medijskom prostoru Srbije dok nije postao zaštitnik, kako se zvala ona kancelarija, Narodna kancelarija. I od tada je počeo da upravlja prvo sa RTS-om i sa tim njihovim sekundama. I onda je na taj način zarađivao po 100%, 200%, 300% i šta ja znam. I kad je postao funkcioner te političke stranke, onda je on to debelo zloupotrebio i postao jedan od najbogatijih Srba. Na taj način. I nekadašnja predsjednica Saveta za borbu protiv korupcije Verica Barać označila je Đilasa kao osobu koja je, zahvaljujući znatnom uticaju na tržištu reklamnog prostora, kontrolisala medije u Srbiji. Ovo se posebno odnosilo na period vladavine Demokratske stranke, a Đilasovo ime se vezivalo i za skriveno vlasništvo u dnevnom listu Pres, što on i danas negira. U intervjuu za portal Krik Đilas je rekao da je finansijski pomogao osnivanje tih novina, ali i mnogih drugih medija.